Šesti turnir u malom fudbalu Trojica 2020. počinje 12. juna u Zabrđu. Prijave ekipa čije maksimalan broj igrača 8 traju do 10. juna, a kotizacija je 5.000 dinara po ekipi. Za osvojeno prvo mesto na turniru slijedi nagrada u vrednosti od 80.000 dinara. Drugom mestu slijedi nagrada od 40.000 dinara, a trećem mestu slijedi nagrada od 20.000 dinara. Osvojenom četvrtom mestu besplatna kotizacija za narednu godinu. Kontakt telefoni 061-6824-337 Marko Komi i 060-33-33-684 Miša Krđa.